70 članova Udruženja penzionera grada Novog Sada i 30 iz Udruženja osoba sa dijabetesom Dioverzum okupit će se sutra oko 8 časova ujutru na Popovici, a potom krenuti u šetnju Fruškom gorom stazom zdravlja dugom oko 4,5 km. Ovu akciju smo nazvali svi zajedno autobusa 2 gradskog saobraćajnog preduzeća koji će nas odvesti i vratiti nazad je obezbedio grad Novi Sad, odnosno zamenik gradonačelnika Igor Crnobarac. U akciju će biti uključena i lekarska ekipa, navela je Žarković. Po povratku iz šetnje u domu penzionera na Popovici bit će održano predavanje na temu dijabetes, život bez komplikacija, a učesnicima će biti meren pritisak i kontrolisan nivo šećera u krvi. Obezbeđen je i zajednički ručak, izbalansiran i za osobe obolele od dijabetesa. Zašto je to važno za nas iz Udruženja penzionera grada Novog Sada? Važno je zato što u našoj populaciji ima dosta obolelih od dijabetesa i upravo zato da ih lekari i mladi ljudi koji su već 20 godina bolesni od dijabetesa i vrlo kvalitetno žive sa tim, nauče kako da živimo sa dijabetesom ili da u našem životnom dobu ne dobijemo, pored svih ostalih bolesti koje imamo u ovom našem životnom dobu, da ne dobijemo i dijabetes. Tri su osnovne stvari kojih se treba pridržavati kako bi dijabetes bio pod kontrolom: redovno uzimanje propisanih lekova i terapija, prilagođena ishrana te fizička aktivnost, naročito šetnja i pešačenje, navela je Žarković i dodala da su ovakve rekreativno-edukativne akcije idealne kako bi udruženje na to skrenulo pažnju svojim članovima.